Zašto li znaš? Sam sjedala sada vidite tu sunce. Tu sunce svi ja vidite. Sad ću ga uzeti. Sve što da vam kažem, da za sve ove subscribere, sve lajkove, sve šerove, čuj, kako to da kažem, sve lajkove, subscribe-ove, šerove, sve to, ja bih uradio šta god vi želite. Ma i da idem na more, ja bih to uradio. Da radim vlog, ja bih to uradio za vas. Samo za vas. Uradio bi sve. Jedino što sam htio da vam kažem jeste dakle. Htio da vam kažem jeste. Ovo je sad naša dana, jasno. Sad čekajte da se sjetim. Da. Ok, sad sam bolje. Dakle, posjetite Elna B kanal. Elna B je najbolji kanal na svijetu. Tako da ga posjetite. I to bi bilo to. I samo da kažem, Elnure napravi i Dinin kanal koji će se zvati Dino i Meho 2. Jel ti jasno? Okay. Yeah. Dakle, i to bi bilo to što sam htjela kažem i